do polufinala utakmica memorialnog U15 turnira Josip Katalinski Škija. Između selekcije Sarajeva i Istočnog Sarajeva i selekcije grada Beograda. Dame i gospodo, molimo vas za malo pažnje, slijedi intoniranje himni, himna Srbije. Hercegovine. Grada Beograda danas nastupaju broj 2 Lazar Đorđević, 3 Strahinja Bogovac, 5 Uroš Paunović, 7 Petar Popović, 10 kapiten Ognjen Ivković, 11 Filip Stamenković, 12 Mateja Kraljević, 15 Grigorije Levajac, 16 Vuk Adžić, 17 Viktor Kaplanović, 18 Banja Mihajlović. Rezerve broj 1 Pavle Bekonja, 4 Ognjen Vuličević, 6 Agilja Šari, 8 Veljko Prodanović, 9 Aleksandar Ristić, 13 Milan Ranđelović, 14 Andrija Marjanović, 19 Dragoljub Bulatović, broj 20 Uroš Đorđević, selektor Milan Čuluk, trener Dušan Mitić, trener golmana Zlatan Adrović, doktor Ivan Đokanović, ekonom Slobodan Krstić. Za selekciju Sarajeva i Istočnog Sarajeva u sastavu broj 1 Dejan Trapara, 4 Dino Grebović, 6 Dini Drizović, 7 Arman Džafo, 8 Anur Haskić, 10 Tarik Vrkić kapitel, 13 Panis Gradišić, 14 Amar Cerić, 17 Nikola Lale, 19 Amir Đano, broj 20 Adnan Pičakčić. Rezerve broj 2 Bilal Joldić, 3 Armin Sadiković, 5 Timur Hreljić, 9 Damjan Koprivica, 11 Hamza Ugarak, 12 Marko Kužet, 15 Emir Omerkić, 16 Abdullah Šatrović, 18 Ognjen Erbez. Selektor Memnun Suljagić, treneri Branislav Arsenijević, Mirza Šarić, fizioterapeut Armin Ramić,
timski sekretar Miro Pandžić. Današnji susret vodit će sudac Senad Heljić, pomoćnici Eldar Padla i Alen Peganović. Prvo poluvrijeme, druge polufinalne utakmice memorijalnog U15 turnira Josip Katalinski Škilja. Zadnja linija. Kako ne? Ko je Pira? Pira! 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 Pira!
Ja,
16 минут сусетом, селекција Сарајева и Источног Сарајева, селекција Града Београда 1-0. Голи постигао играч са бројем 14, Амар Церић. Bravo!
Radišić, Srera, kreni ka njemu. Ajmo, preglavaj. Bravo, bravo, bravo. Ajde, vrati, vrati. Krizoviću, probaj na drafu, polako, žao Bog. Kod je ovdje, alo? Klop, šest. Radišić, uđi ovdje u prazan prostor. Evo ga, bravo, odlična. Igraj tu, igraj. Nemoj to. Ajmo, više. Leđa. Tako je. Bravo, bravo, bravo.
vidimo gde nam je zid. Lale, priđi sine, e. Priđi još. Pa priđi. Tako. Ali je pogodi, evo samo da je pljuno. Ajmo, pogodi. Čisto. Dobra. Bravo, sine.
široko. Čršće! Pa ću pasiti!
Kraj prvog poluvremena, drugi je polufinal utakmice memorialnog U15 turnira Josip Katalinski Škeja između selekcije Sarajeva, Istočnog Sarajeva i selekcije grada Beograda.
poluvrijeme druge polufinalne utakmice memorijalnog U15 turnira Josip Katalinski Škija. Rezultat prvog poluvremena 1-0 za selekciju Sarajeva i Istočnog Sarajeva. U drugom poluvremenu selekciji Beograda broj 4 Ognjen Vuličević, broj 6 Agim Jašari, broj 9 Aleksandar Ristić i broj 13 Milan Ranđelović. Selekcija Sarajeva i Istočnog Sarajeva. U igri su broj 5 Timur Pelić i broj 18 Ognjen Erbez. Yeah.
10. minut drugog poluvremena, selekcija Sarajeva, istočno Sarajevo, selekcija Beograda 2-0. Drugi pogodak za selekciju Sarajeva, istočnog Sarajeva, postigao igrač sa brojem 10, Tarik Drkić. Exactly.
Izmjena igrača, selekcija Beograda. U igru ulazi broj 20, Uroš Đorđević. Igru je napustio broj 7, Popović. Thank you.
Izmene igrača u selekciji Sarajevo-Istočno Sarajevo. Ući će broj 11 Hamza Ugarak i broj 16 Abdula Šatrović. Igru napušta broj 8 Anur Haskić i broj 13 Faris Gradišić. Izmene igrača, selekcija Beograda, u igru ulaze broj 8 Veljko Prodanović, broj 14 Andrija Marijanović i broj 19 Dragoljub Bulatović. Hey!
žuti karton u selekciji Sarajevo, istočno Sarajevo, broj 7, Džalfo. Žuti karton, selekcija Sarajeva, istočno Sarajevo, broj 18, Erbez. Idemo, idemo! Ja. Evo, Čavi! Ej, Ivice! Ajmo, ajmo! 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 Ajmo,
izmjena selekcija Sarajeva. Ući će broj 9, Damjan Koprivica. Igru napušta broj 4, Dino Krivulić. Selekcija Sarajeva, istočnog Sarajeva, selekcija Beograda 2-1. Dobili smo i drugog finalistu. Sutra u 16 sati u susetu za treće mjesto igraju Sjeverna Makedonija, selekcija Beograda. Od 18 sati u finalu reprezentacija Bosne i Hercegovine i selekcija Sarajeva i istočnog Sarajeva.